Alhamdulillah, da li je dozvoljeno korištenje misvaka u toku Ramazana? Da, dozvoljeno, nema smetnje da čovjek koristi misvak u toku Ramazana. Dokaz ovo su riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Imam Buhari od Abu Hurajre radijallahu ta'ala an, da je rekao: "Laula an ashqa ala ummati aw ala an-nas la amartuhum bis-siwak ma'a kulli salah." Da meni je strah da će otežati svom ummetu, naredio bih da koriste misvak prilikom svakog namaza. Prilikom svakog namaza se odnosi kako u Ramazanu, tako i mimo Ramazana. Također dokaz ovo su riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Imam Nesai, a Šejh Albani ga je ocijenio vjerodostojnim da je rekao: "Siwakum mutahharatun lil-fam wa mardatun lir-rabb." Uistinu je misvak nešto sa čim se čiste usta i u njemu je zadovoljstvo gospodara, zadovoljstvo gospodara svih svjetova. Tako da je odgovor na ovo pitanje dozvoljeno i nema smetnje da čovjek koristi misvak u Ramazanu kako i mimo Ramazana, a Allah najbolje zna.